Hrvatskoj, smještene na području City Islanda, samoodržive poslovne zone ovdje u zagrebačkom Buzinu. And welcome to all ladies and gentlemen for joining us this evening for this opening of the Zagreb Boom. So to grow that and bring in this premium lifestyle into more and more of not only Zagreb but also Croatia. Hvala vam svima što ste došli ovoga i zahvaljujem svima koji su pomogli otvaranju ovoga hotela. Bilo je na trenutke izazovno.